minute u jutarnjem programu govorimo o ekonomiji, odnosno ekonomskim izazovima koje nas očekuju sada već u narednoj 2021. godini. Pitamo se što će biti. Situacija sa koronavirusom, svakako osim one najveće zdravstvene krize u 21. vijeku, dovela je i do velikih potresa u ekonomijama širom svijeta. Kako je naša uspjela da se održi u najtežim okolnostima i zapravo koji su to najveći izazovi u godini pred nama, tema koju otvoramo u nastavku. Zadovoljstvo mi je što je u studiju sa mnom profesorica Ekonomskog fakulteta Danijela Jaćimović. Dugo se nismo vidjeli. Evo prilike da porazgovaramo o nekim gorućim pitanjima. Dobro mi došli. Puno vam hvala na pozivu. Tri, onako, čini mi se ključne teme. Imamo naciju, imamo epidemiju, imamo ekonomiju. Najvažnije pitanja za Crnu Goru i ne samo za nas, ali eto, nekako izazovi nas očekuju. Nova vlada već je preduzela odgovarajuće korake, ali tek nekako možemo u nekom predstojećem periodu govoriti o onom što će nas zadesiti u 2021. godini. Profesorice, čekaju li nas teška vremena ili ipak nije sve tako crno? Što mislite? Pa, dobro, evo, puno vam hvala što govorimo, evo, ipak i o ekonomiji i svim tim izazovima u dan, dva pred novu godinu, 21. godinu, nekako i sami kada smo spremali ovu emisiju, podsjetili ste me da sam bila i prošle godine, par dana pred 2020. godinu, gdje smo također pričali o izazovima 2020. godine, samo tada nismo mogli ni pretpostaviti, ni naslutiti, baš sa kakvim izazovima ćemo se suočavati tokom 2020. godine. 2020. godina bila je kakva je bila. Naučili smo, da kažem, pomalo se i privikli na mnoge nove stvari i kako živimo i kako radimo i kako ekonomija ovako funkcioniše. I jednostavno, ja bih rekla da svi želimo nekako ovu 20. da upakujemo, stavimo tačku i da arhiviramo i da nekako očekujemo da će u 2021. godinama koje dolaze biti bolje. Ipak sve ove burne, ja bih rekla, promjene, mnogi ih nazivaju i promjene koje se dese jednom u vijeku, desile su se sve u 2020. godini, tako da nekako u 2021. će sigurno biti godina koja će pokušati da sanira i da se nekako nosi sa svim ovim promjenama i posljedicama 2020. godine. Ono što je, da kažem, i ovdje najveće iskušenje za današnje donosioce odluka i izvršnu vlast je koju ekonomsku politiku primijeniti u 2021. godini i koji će biti njeni ciljevi. Opet da kažem, da se vratim na onaj trenutak prije godinu dana, moram pomenuti da se ipak radi o nevjerovatnoj neizvjesnosti, o jakim promjenama, tako da jednostavno to dodatno pogoršava trenutak da bi zaista mogli govoriti kako je teško u ovom baš trenutku prediktovati kakva politika i koji ciljevi. To neće samo da bude, da kažem, izazov i iskušenje za našu vladu. Ja bih rekla da je to globalno pitanje i sve vlade, ja bih rekla, u svijetu se upravo bave tim problemima i promišljanjem ovim zadnjim danima 20. godine. Šta nas to očekuje? Šta bi trebalo biti prioriteti u 2021. godini? Da li nas opet negdje, možda u februaru, martu, čeka neka nevjerovatna situacija? Ono što bi se ipak izdvojilo, da glavni problem u 2021. godini će ipak biti radno mjesto, zaposlenje, i kako kreirati nova radna mjesta i neka radna mjesta koja će biti održiva, koja neće biti suočena sa opet gubitkom pozicije za par mjeseci unaprijed. 20. je zaista donijela veliki broj nezaposlenosti, tako da se to nameće kao glavni problem. To je globalni problem i dimenzije tog problema su zaista velike i već se i na globalnom nivou govori da u 21. godinama koje dolaze potrebna su ogromna sredstva kojim bi se ovo saniralo i već se pominju poznati pojmovi kao New Deal, što je bila velika emisija novca posle velike svjetske krize 1930. koja je omogućila kroz projekat javnih radova masovna zapošljavanja, ekonomsku aktivnost koja je kasnije vodila svijet ka oporavku.
Vrlo često se pominje i Maršalov plan. Znači, to je bio jedan ogroman, nikad toliko veliki paket pomoći, bespovratne pomoći koje su Sjedinjene Američke Države odobrile tada zemljama Zapadne Evrope, koje su posle Drugog svjetskog rata bile i opustošene i razorene, i taj tako veliki paket pomoći omogućio je da su te zemlje danas ekonomski moćne i konkurentne. Tako da, jednostavno, ono što bih ja isto istakla, da 2021. godina biće sigurno godina brojnih važnih odluka koje će biti sistemske i jednostavno koje će voditi ka transformaciji. I crnogorska privreda i globalna svjetska ekonomija suočavala se sa brojnim problemima ekonomskim u periodu i prije perioda pandemije, ali nekako, rekla bih, nedostajala je neka politička volja zaista da se donesu bitne, krupne promjene koje bi obilježile ekonomiju 21. vijeka. Jednostavno, to je tako u ekonomskoj istoriji, u ekonomskoj stvarnosti. Nije lako donositi sistemske odluke, jer one su bolne, jedne grupe dobijaju, druge gube, niko ne voli promjene, a jednostavno, ekonomska istorija je pokazala da kad je ekonomski sistem suočen sa krizom, sa opstankom, jednostavno takve odluke su neizbježne. Evo, prethodnih dana kad već govorite o nekim razočaranjima, gdje na jednoj strani jedni dobijaju, drugi gube, ali se neki rezovi moraju praviti. Tu je i informacija od prošlog petka na konferenciji za medije saopštavanje da će doći do gašenja Montenegro Airlinesa, pa evo i sinoćnja izjava ministra Bojanića da bi praktično moglo još svega nekoliko mjeseci održavati kompaniju na aparatima i da nam je potrebna nova. Mislite li da će takvih rezova biti još, i da li ovaj potez uopšte smatrate opravdanim? Eto, iznenađenje za sam kraj godine. Pa, kako bih rekla, opet da kažem, da pođem s globalnog, da dođem na lokalno, većina ekonomista vodećih svjetskih smatra da će 21. godina upravo biti godina gdje mnogi donosioci odluka, odnosno vlade, treba da donesu odluku. Da li će sa svojim sredstvima, budžetskim, sa kojima raspolažu, baviti se realokacijom sredstava ili transformacijom. Znači, 2020. godina bila je nekako godina koja je globalno bila prihvaćena da ta budžetska sredstva koje su zemlje imale ili nisu, pa su pozajmljivale, one su se distribuirale, alocirale postojećoj biznis zajednici, privatnom i javnom sektoru, kako bi se spasilo što se spasiti može. 21. godina, mnogi smatraju, bit će godina gdje donosioci odluka treba da donesu do koje mjere će biti realokacija u smislu zadržavanja biznis sistema kakav je, ili transformacija, da kažem, prealokacija sredstava, stvaranje nekih novih sektora koji su već uveliko najavljeni da će biti sektori budućnosti. Znači, mi kao Crna Gora, koja je buduća i potencijalna članica Evropske unije, mi moramo pratiti dešavanja i ekonomsku perspektivu zemalja članica Evropske unije. Ukoliko su to prioriteti, digitalizacija i zelena ekonomija, sigurno se moraju ta budžetska sredstva u 2021. godini ipak preusmjeravati ka tim sektorima budućnosti. Tako da ja smatram, i da kažem, evo, vi ste pomenuli Montenegro Airlines, da jednostavno i u Crnoj Gori i u regionu i u Evropskoj uniji i na nivou globalnog svijeta zaista desit će se određene odluke koje će strateški pomjerati ekonomiju ka, da kažem, ka onoj ekonomiji 21. vijeka. Nije usvojen nacrt zakona o budžetu, to će biti onako neka vrsta odloženog finansiranja, ali smo se zadužili 750 miliona, imajući se u vidu i dugove za koje znamo ili za koje ne znamo, ali i obaveze koje nas očekuju u narednoj kalendarskoj godini, što bi negdje, po vašem mišljenju, trebalo da budu realna ekonomska očekivanja aktualne vlade?
Pa ono što bi trebalo da bude, da kažem, realna očekivanja i vlade i nas građana, da ćemo se zaista u 21. godini nakon, gdje se očekuje ili u 21. ili 22. vraćanje na onu situaciju iz 2019. godine, očekivaće nas veoma vruća makroekonomska politika sa stanovišta i makro i monetarne i fiskalne politike. To je, da kažem, vodeći ekonomisti predlažu i sugerišu da upravo treba učiniti sve da se održi tražnja. Znači, ova kriza je na neki način solvirana velikom emisijom novca koja je u ovom 21. vijeku obavljana kroz emisiju euroobaveznica. Ono na globalnom nivou, a vjerovatno će se i Crna Gora kao pratilac svih globalnih promjena naći isto na tom talasu, gdje će se pokušati reafirmisati ekonomiju isto tako velikim prilivom i emisijom novca. Za sada imamo niske kamatne stope, tako da neka strah od inflacije u nekom srednjem roku nije velika, pa je to jedan od dobrih ventila. Smatra se da tražnju u zemlji treba održavati, čak znači vodeći ekonomisti predlažu da tražnja u zemlji treba da bude izvan, da kažem, da premašuje ekonomski kapacitet zemlje, što bi upravo ta razlika omogućila biznis sektoru da kreira radno mjesto, ono što sam na početku rekla, jer zaista u narednoj godini treba osnovni prioritet da bude borba za svako, za održavanje radnih mjesta i naravno kreiranje novih u sektorima koji će omogućiti, transformisanim sektorima koji će omogućiti efikasnost i održivost ekonomskog sistema u, da kažem, u 21. vijeku ili u bar jednoj deceniji, dvije koja je pred koliko nama. Koliko će trajati oporavak? Kada sve ovo prođe, nekako nadi da će se i situacija sa globalnom pandemijom riješiti, da će vakcine dati efekta. Evo i kod nas je najavljeno u regionu sa vakcinacijom već otpočeto u brojnim susjednim zemljama. Kod nas se već u januarskim danima očekuju i prve doze. Ukoliko sve to bude okončano tokom 2021. kako stručnjaci širom svijeta negdje kažu i u što nas uvjeravaju, tek bi onda trebalo se krene sa negdje oporavkom zemalja. Koliko bi on trebalo da traje i gdje je tu Crna Gora? Jesmo tu mali mi? Gdje smo mali mi? Pa 21. godina, znači, opet kažem, govorimo o jednom velikom kojoj neizvjesnosti sa kojom živimo. Mislim da suštinski za oporavak je upravo vakcina. Smatram da bi bilo veoma važno što prije da Crna Gora dođe u posjed vakcine. Mi smo mali sistem, vjerujem da bi se to moglo efikasno distribuirati. Kada govorimo o samoj Crnoj Gori, mislim da je to izuzetno važno vakcina, jer treba preuzeti sve i stvoriti preduslove za jednu koliko toliko normalnu turističku sezonu. Turizam je važan sektor crnogorske ekonomije. Do sada je privređivao četvrtinu društvenog bruto proizvoda. Da, potrebna je diversifikacija sektora, ali to nije nešto što se može desiti danas, sutra, iduće godine. To je jedan proces koji je najmanje srednjoročan. Dok se to desi, mi se moramo oslanjati na turizam. Tako da, zaista smatram da bi ta dolazeća turistička sezona mogla biti veliki ključ oporavka i da treba uraditi sve da bi se ona normalno odvijala, nekako možda bolje upravljati ovim restriktivnim mjerama, vakcinisati stanovništvo i sve uraditi da se ostvari bar 50%, a moguće i više, da kažem, prihoda. Kako, da kažem, mnogi očekuju da će se krenuti u 21. da stručnjaci kažu da ništa nije, imamo potencijal, ponovo se vratilo povjerenje u nauku, imamo nevjerovatno dostignuće da za 90 mjeseci je napravljena vrlo efikasna vakcina, daje se zaista mjesto nauci i ekonomiji, zdravstvu i obrazovanju onako kako zaista i treba da ima i što bi možda bilo nekako zanemareno u godinama globalizacije.
Očekivati bi da bilo da 21. donese oporavak, da se, ako sve bude išlo po planu, znači mi ekonomisti uvijek govorimo sa tri scenarija, realistički, optimistički i pesimistički. Jao, taj scenario se više niko ne dopada. Da, ali nikad ne znate ipak šta mjeseci donose pred nama, za očekivati da ipak nekako 22. godina bude ta godina pozitivnih promjena, ali znači ništa nije uništeno, postoje ljudi, postoje znanje. Ja bih rekla, potrebne su nam samo dobre ekonomske odluke, efikasne, održive, malo još strpljenja i nadamo se ipak jednom prosperitetu koji ipak treba da donese 21. vijek. Udahnimo duboko, bit će zanimljivo o narednoj godini, ali što kažu, negdje sam je pročitala i podijelit ću se ovim gledaocima da najveća rupa ekonomija, pa i ove naše crnogorske, leži u glavama ljudi, da na mikroplanu moramo da svedemo neke račune, ako nas ovo nije opametilo, ne znam kada će, i da prosto smanjimo očekivanja i drugačije, kako vi rekao, s onom prvom scenariju, optimistično uđemo u novu godinu. Možda da krenemo od sami sebe pa da vidimo kako će to ići na širem planu. Mnogo vam hvala, profesorice, što ste bili sa nama. Bilo mi je zaista zadovoljstvo. Nadam se da ćemo nekim ljepšim temama govoriti sljedećeg puta. Da ćemo iduće godine ovo govoriti o pozitivnim stopama, o turizmu koji je da smo našli načina da riješimo probleme i turizam i Montenegro Airlines i mnoge druge strukturne probleme na jedan, ja bih rekla, ipak mnogo razvijeniji, efikasniji način koji odgovara novim uslovima. Zaista se nadam da će biti tako. Bilo je prijatno družiti se sa vama. Hvala vam.